potpuno mirno, pada kiša i narod ide za svojim poslom, kako bih rekao, business as usual. A kako mislite da je javno mnenje u vezi sa tim hapšenjem? Pa Karadžić nikad nije bio previše omiljen ovaj, u Srbiji, a posebno nije bio čak omiljen ni među bosanskim Srbima, jer tamo ovaj, je dugo godina postojala i svest da je čovjek hapšen zbog pronevere i činjenice da je 84. od državnih para pravio sebi vikendicu na Palama. Sa druge strane, ovaj, on u Srbiji nikad nije bio nekakva mitska figura i tako dalje. Mislim da će ovo biti propraćeno uz jedan dužan interes javnog mnjenja, fakat je on jedan od dvojica najtraženijih haških begunaca, ali da će to otprilike sve da se završi. Posebno ne očekujem da će imati bilo kakve političke posljedice. Naravno, nacionalističke partije su izrazile protest i rekle kako je cijela stvar, jel se, strašna i užasna po Srbiju i srpski narod. Sa druge strane, prodemokratske stranke su hapšenje pozdravile. Mislim da će na tome da se završi. Sa druge strane, ovo može da ima još jedan unutrašnji politički dobar rezultat, a to je da će učvrstiti koaliciju socijalista i demokrata. A kako je socijalistička partija reagovala, mislim, pošto znamo da je Dačić sad unutrašnji ministar? Socijalistička partija je hapšenje okarakterisala kao jedan neprijatan korak, ali korak koji se morao ispuniti s obzirom na domaće zakonodavstvo i obaveze zemlje prema Haškom tribunalu. I ministarstvo unutrašnjih poslova je reklo da njegovi pripadnici nisu učestvovali u Karadžićevom hapšenju. Srpska radikalna stranka, rekao, to naravno osudila, liberalno-demokratska stranka i druge prozapadne stranke su to pozdravile. I otprilike, to je tačno ono što se moglo očekivati, jedne prirodne reakcije političkih subjekata u Srbiji.